pozdravljam vas iz Novog Sada i Sportskog poslovnog centra Vojvodina. Pratit ćemo finalnu utakmicu 36. Kupa Jugoslavije za odbojkaše. Sastaju se Partizan, Budućnost, Podgorička banka. Pred oko 1000 gledalaca, timovi će, da to saopštimo na odmah, igrati u sledećem sastavu. Ekipa Partizana igra u finalu 36. Kupa Jugoslavije u sastavu. Broj 1 Mladenović, 3 Jović, 4 Rakić, 5 Rosić, 6 Bakalov, 7 Mitrović, 8 Đorđević, 9 Popov, 10 Vujović, 11 Balandžić, 13 kapiten Spirovski i 14 Zlatić. Šef stručnog štaba Beograđana je Željko Bulatović. Za koji trenutak imat ćete prilike da vidite i sastav Budućnosti Podgoričke banke. Oni su večeras sa svim plavoj sportskoj opremi, a igraju u sledećem sastavu. 1 Steljić, 2 Tošković, 3 Slavkov, 4 Vasović, 5 Racković, 6 Stojković, 7 Prtenjača, 8 Čajić, 9 Đukić, 10 Milić, 11 Živković i 13 kapiten Popović. Šef stručnog štaba Podgoričana Igor Kolaković. Finale vode dvojice internacionalaca iz Beograda, sudija broj 1 Dejan Jovanović, sudija broj 2 dr. Vladimir Ćuk, delegat od Odbojkaškog saveza Jugoslavije Ljubomir Aćimović, a vrhovni sudija Dušan Keser. Partizan je stigao do finala jučerašnjom pobedom u susretu sa Vojvodinom, bilo je 3-2 za Partizan, a Budućnost je u polufinalu savladala Budvansku Rivijeru rezultatom 3-1. Što znači u finalu ne kome je namenjeno, već kome je suđeno, jer pre početka ovog finalnog turnira blage šanse su se ipak davale Vojvodini u duelu sa Partizanom i Budvanskoj Rivijeri u duelu sa Budućnošću. Međutim, večerašnji finalisti su u sinoćnim polufinalnim susretima demantovali prognoze i jedni i drugi zasluženo nalaze se u finalu. Zanimljivo je da Partizan juriša na 7. kup Jugoslavije, a da bi u slučaju trijumfa prvi osvojeni kup Jugoslavije. Poslednji kup godine, a u minulih 9 godina kup Jugoslavije osvajali su samo dve ekipe, Crvena zvezda i Vojvodina. I ovo sada je posle 9 godina ta tradicija prekinuta. Zvezda je tada osvojila kup u tom periodu 4, a Vojvodina čak 5 puta. Ponovo u finalu Partizan pokušava da osvoji 7. put kup, odnosno Budućnost prvi put. Evo i startne postave: Partizan, Mladenović, Mitrović, Đorđević, Vujović, Spirovski, Zlatić. Postava koja je sinoć protiv Vojvodine odigrala najveći deo utakmice. Budućnost, Vasović, Stojković, Prtenjača, Čaj, Đukić, Popović. Nema nikakvih iznenađenja. Evo sada se detaljnije upoznamo sa sastavima. Partizan, 13 Spirovski, srednji bloker, 1 Mladenović, korektor, 7 Mitrović, primač servisa, 8 Đorđević, primač servisa i 10 Marko Vujović, tehničar, i 14 srednji blok je Zlatić. Libero Partizana, igrača brojem 5, u raznobojnom dresu Rosić. Budućnost 13, Popović tehničar, Vasović korektor, Prtenjača 7 srednji bloker, 8 Čajić primač servisa, 9 Đukić srednji bloker i broj 6 primač servisa Stojković. Libero u redovima Podgoričana, igrač sa brojem 11, takođe u raznobojnoj majici, Živković. Pretpostavljene postave u odnosu na ono što smo sinoć videli, nema mnogo nepoznanica između ova dva tima i uopšte u jugoslovenskoj odbojci, posebno između ova dva tima, jer su u relativno kratkom roku ove dve ekipe odigrale dva susreta, jedan u kupu, jedan u prvenstvu, ali o tom potom. Da sada pažnju obratimo na ono što se događa na Tarafleksu, jer prvi put u istoriji finala jugoslovenskog kupa kup se igra na ovo izuzetno kvalitetno Tarafex podlozi. Znači, šta se događa na početku prvog seta 36. finala Kupa Jugoslavije Partizan Budućnost.
prvi napad budućnosti. Vasović. Budućnost je povela sa... Partizan je, oprostite, poveo se 1-0. Bila je to greška. Ponovo servira Spirovski. Izvanredan blok Marka Vujovića. 1-1 izblokirao je Čajića. Partizan vodi 2-0. I dalje servira kapiten Partizana Aleksandar Spirovski. Srednji blok je 22 godine, visok 2 metra. Čajić, Popović, Vasović. Na pravom mestu bio Mladenović, međutim neko je dotakao mrežu. Igrač sa brojem 14 je neoprezno načinio grešku. Bio je to Zlatić. Prvi poen za budućnost, da smanje na 1-2. Dobar servis Popovića. Mladenović protiv dvojnog bloka. Uspešna dijagonala. Usput je Čajić i dotakao mrežu. Reklamira sudija broj 2, dr. Vladimićuk. Partizan vodi 3-1. Servira Marko Vujović. Prvi tehničar Partizana i to je as. Ili je, da, to je as. 4-1 vodi Partizan. Marko Vujović, 21 godina, visok 197 cm ove sezone u Partizanu, došao iz Budvanske rivijere. Sjajan početak odbojkaša Partizana. Međutim, to je samo početak. I prva servis greška Beograđana, rezultat smanjen na 2-4. Servira Igor Čajić, primač servisa, visok 190 cm, star 27 godina. Sada i on poklanja poen protivniku. Partizan vodi 5-2, a treba da servira igrač sa brojem 8, Vladan Đorđević, primač servisa, samo 17 godina, visok 194 cm. Dobar servis na libera, Partizan sada ima kontru. Mitrović protiv dvojnog bloka, sjajno mi ulazi dvojni blok, Popović nije bio spreman da prihvati ovako snažan smeč, 6-2 za Partizan. Još jedan servis Đorđevića. Ovog puta je bio predug servis, rezultat smanjen na 3-6, a serviraće Vanja Prtenjača, srednji bloker, 2-0-4 visok, 25 godina. Servis na libera i to vrlo dobar, Partizan ne može napadne. Sada budućnost može da organizuje dobru akciju. Popović prvi tempo, izblokiran je Đukić, nova prilika za Podgorića, ovo je na kraj Stojkoviću, dijagonalno je u autu, dalje je dotakla blok, ne. U dva maha je sada budućnost prokockala lepe prilike. Partizan vodi 7-3. Servira Zlatić, srednji bloker, 21 godina, visok 2 metra i 1 cm. Servis na Čajića, pa Popović, Piksi, Stojković. Na pravom mestu je bio Đorđević, izblokiran Mladenović. Mitrović ima priliku i poentira Mitrović. Partizan vodi sa 8-3. I sa 5 poena prednosti odlazi na prvi tehnički timeout. Izuzetno dobar početak Beograđana, u sudaru slobodno se može reći mladosti i iskustva. Jer prosek godina Partizanovih igrača je samo nešto više, 20, tačnije 20,3, a budućnosti čak 26 godina. Takođe, će to biti duel tradicija. Pomenuh već malo pre da je Partizan 6 puta osvajao Kup Jugoslavije, budućnost nijedan put. A što se tiče poslednja dva duela ove dve ekipe, Partizan je tu u psihološkoj prednosti, jer je na polufinalnom turniru u Beogradu, gde je bio domaćin, pobedio budućnost rezultatom 3-1. A nedavno u ligi prvenstva Jugoslavije u Podgorici takođe bio bolji od budućnosti, pobediši takođe sa 3-1. Istekao je prvi tehnički timeout, 8-3 za Partizan, nastavlja da servira Zlatić. Sjajan servis, na vreme je sačekao Spirovski da lopta preleti preko zamišljene gornje linije u njegovo polje i onda je poentirao. 9-3 za Partizan i dalje servira Zlatić. Čajić, Popović,
Vasović, Zlatić, Spirovski i kraj njega Mladenović dvojnim blokom poentiraju i sada je to veliki 7 poena prednosti za Partizan. Zlatić ponovo na Čajića, Popović organizuje neuspešan prvi tempo Đukiću i izvanredna reakcija kapitena Partizana Aleksandra Spirovskog. Fenomenalna reakcija, 11-3 za Partizan i nema kud Igor Kolaković, prinuđen je da zatraži prvi tajmaut, možda je bilo mogućnosti da to učini i ranije, jer očigledno je da Partizan posle samo nepunih 6 minuta maksimalno dobro servira i uopšte i drugi elementi tada dolaze potpuno do značaja da ekipa Igora Kolakovića nikako ne može da poveže redove. Iskusni igrači, prosek ove postave na terenu je 25,8 godina, ne mogu da se snađu za sada u naletu Partizanove mladosti. No, to je početak, ali početak koji u ovom trenutku mnogo obećava u bar u ovom setu ekipi Partizana. Istekao je timeout za budućnost. Vasović, još jednom sjajan blok, još jednom su to bili u dvojnom bloku Spirovski i Mladenović. Za sada timeoutom Kolaković nije uspeo da zaustavi seriju Partizanovih odbojkaša i dalje servira Zlatić. Svi servisi uglavnom na Čajića. Stojković još jednom reaguje, sjajno blok Partizana. Po drugi put Spirovski, još nije ništa gotovo. I Stojković konačno. Uspešniji od bloka Partizana, poen za budućnost, rezultat smanjen na 4-12. Serviraće Vladimir Vasović, korektor, 2-0-4 visok, 25 godina ima. Predug servis. Predug servis i Partizan vodi 13-4. Servira Igor Mladenović, ovogodišnje pojačanje Partizana, došao iz Nemačke, bio niz godina u Vojvodini. Stojković protiv dvojnog bloka, dobar blok. Spirovski. Ne, ne, ipak sudije pokazuju, pomoćni je pokazao da je lopta u polju, međutim, sudije Jovanoviću to ne priznaju, to je poen za budućnost. Rezultat 5-13, Stojković servira. Mladenović. Pokušao je požrtvarno Stojković, međutim, bila je to teška, teška lopta, nije odreagovao blok kako treba. Partizan vodi 14-5. Serviraće Aleksandar Mitrović, primat servisa, vrlo mlad, 18 godina, visok 192 cm. Servis na libera Živkovića. I sada vrlo dobar napad Čajića, rezultat smanjen na 6-14. Servira Đukić, srednji bloker, 198 visok, 28 godina. Mitrović, uspešno kuvanje Vujovića i to je sada već 15-6 za Partizan. Serviraće kapiten Partizana, Aleksandar Spirovski. Čajić, ne baš najbolje prihvaćen servis, Vasović protiv dvojnog bloka. Vasovića u ovim trenucima zapravo do ovih gotovo 10 minuta igre ne da čita, nego fenomenalno čita blok Partizana i ne pamtim da je Vasovića neko za tako kratak period uspeo toliko puta da izblokira. Uvek se nameste kako treba, zatvore mu i dijagonalu i paralelu i te lopte padaju u 3 metra u polje budućnosti i Partizan vodi 16-6, a naravno na redu je drugi tehnički timeout. Kao što i statistika pokazuje, čak 4 poena direktno iz bloka, 1 asom iz servisa, jedna greška više budućnosti, ali u suštini najbitnije za sada posle dobrog servisa, jer servis ne mora
rezultirati poenom, ali mora biti dobar, mora poremetiti prijem i organizaciju napada, dakle dobar servis i izvanredan blok Partizana rezultiraju vodstvom Beograđana od 16-6. Istekao je posljednji tehnički timeout u prvom setu, nastavlja da servira Spirovski. Na libera servis na Živkovića, Čajić je slobodan da napadne, međutim sjajno se odbranio Spirovski. Mladenović neće napasti valjda iz ove pozicije. Nije trebalo napasti iz ove pozicije. Pogrešio je Mladenović, rezultat smanjen na 7-16. Serviraće kapiten budućnosti, 31-godišnji Srđan Popović. Neko je načinio tu, čini mi se, grešku, prelaz. Marko Popović je dotakao loptu iznad mreže u polju protivnika pre nego što je to učinio plavi igrač, što nije dozvoljeno. Rezultat smanjen na 8-16. Ponovo je servirao Popović, prvi tehničar budućnosti. Mladenović iz zone odbrane, dijagonale u autu. Dve uzastopne greške Mladenovića, treći vezani poen za budućnost, rezultat smanjen na 9-16. I dalje servira Srđan Popović. Ovog puta je pogrešio i Partizan vodi 17-9. Servira Marko Vujović. Skraćuje servis, međutim, libero Živković je oprezan i izvanredan penal. Popović prtenjača, rezultat smanjen na 10-17. Servirat će Čajić. Rosić, libero Partizana, dobro prihvaćen servis i onda može da se odigra dobar napad. Može Vujović da organizuje sjajan napad svom korektoru Mladenoviću, koji je precizan. 18-10 za Partizan. Servira Đorđević. Stojković, Popović, Stojković protiv dvojnog bloka i ponovo blok Partizana. Centralna figura Zlatić, kraj njega je bio Mitrović, 19-10 za Partizan. I evo prve izmene u redovima budućnosti. Vasović napušta teren. U igri je prvi put igra sa brojem 10. Bojan Milić, klasičnu izmenu čini Kolaković, indisponiranog Vasovića, menja na poziciji korektora Milić. Dobar u polju Đorđević. Sada nesporazum između Prtenjače i tehničara Popovića. Pogrešio je, čini mi se, Prtenjača. Kažnjavaju to odbojkaši Partizana i sada vode čak sa 20-10. Evo druge izmene u redovima budućnosti. Sada Kolaković menja tehničare. Umesto Popovića u igri je bivši makedonski reprezentativac Goran Slavkov. Đorđević, poklon, poen za budućnost, rezultat smanjen na 11-20, servirat će Prtenjača. Rosić, Vujović, vrlo dobar napad Mitrovića, 21-11 za Partizan. Servira Zlatić. Čajić, vrlo neugodan servis. Stojković, još jednom sjajan blok. Spirovski, kraj njega je bio Mitrović. 22-11. Neverovatni blokovi Partizana. Treća izmena u ekipi budućnosti. Izlazi Stojković, u igri je Racković, još jedna klasična izmena, primač menja primača. Imam utisak, poštovani gledalci, da je Kolaković ovaj set predao i da igrače iz startne postave Popovića, Vasovića, sada i Stojkovića vraća na klupu, odmara i priprema ih za naredni set, jer teško da ovde nešto može
da se dogodi u korist budućnosti. 22-12 je i verovatno Kolaković odmara svoje ključne igrače. Ovaj set je, nije to sportski priznati, ali realnost je realnost. Čini mi se da je Kolaković predao. Partizan vodi 23-12. Mladenović. Vrlo dobar prvi tempo, bio je to Đukić. Rezultat smanjen na 13-23. Servira će Racković, primat servisa, 31 godina, visok 196 cm. Rosić, dobro prihvaćen servis, ne prolazi parabola Spirovskog, kontra za Čajića. Daleko je od mreže, može da se postavi dobro blok. Međutim, nova prilika, neosmišljen prvi tempo sa Đukićem. Sada Partizan ima kontru. Mladenović iz zone odbrane protiv trojnog bloka. Dobro blok, dobar Milić. Čajić i sada konačno blokaut i poen za budućnost. 14-23 rezultat. Serviraće ponovo Racković. Đorđević. Izblokiranje sada Spirovski. Novi poen za ekipu budućnosti. Treći uzastopni. Međutim, Partizan još uvijek ima ogromnu prednost. I dalje servira Racković. I Racković sada ovom greškom poklanja Partizanu set loptu. Prva set lopta za Partizan, servira Mitrović. Uz dosta sreće, prelazi ova lopta u polje budućnosti, kao i sada što je Čajić uz puno sreće uspeo da poentira. Smanjuje se rezultat, 16-24, međutim Partizan sada ima ponovo set loptu, drugu po redu. Servira Đukić. Mitrović, Vujović i prolazi ovaj prvi tempo Spirovskog. Partizan je iskoristio prvu set loptu i rezultatom 25-16 dobio prvi set i u finalu Kupa Jugoslavije Partizan je poveo protiv budućnosti Podgoričke banke sa 1-0. Osjetite ukus večnosti. Glenn Gerard, generalni distributor Fruko. Novosadska banka. U korak s vremenom i svetom. Prirodna koža, ručni rad, pomeri. Udobno, lagano i moderno. Obuća Krivokuća, Prizemlje, Robne kuće Bazar. Holandski restoran Molen. Morska riba, škampe, lignje, kavijar. Holandski restoran Molen, istočna tribina stadiona Vojvodine. Ako kažem glicerin sapun, Max Duo, Flora Mint, Taš, Bohor, rekao sam vam, Albus. Novi Sad, tradicija čistog prijateljstva. Zvezda koja me vodi, Polar by Uno Martin. Želela bi da poraste. Rastimo. Počinje
koje se mažu. Siniša, Pils Light najbolje. Pils Light, stvarno najbolje. Probajte pravo piće. Karamba! Tu je uvek multivita, multivita, molim te. Multivita, porodica vitamina za celu porodicu. Da vam veza bude sigurna i čista, pozovite 30-30-300, sigurne veze. Poštovani gledalci, evo nas ponovo u Novom Sadu, u Sportskom poslovnom centru Vojvodina. Počeo je drugi set, Partizan je poveo protiv Budućnosti sa 1-0. U setovima 1-0 za Partizan, prvi 25-16 za Beograđane, trajao je 18 minuta. Pročitana kombinacija, odbojkaša iz Podgornice, šansu ima Mladenović, očekuje ga trojni blok i sjajno reaguje trojni blok Budućnosti. Rezultat izjednačen na 1-1. Pročitali su Podgoričani da Mladenović u toj poziciji ne može da smečuje, da mora da plasira. Rosić, ne najbolje prihvaćen servis, međutim dosta dobro se snašao Vujović. Sada ima priliku da organizuje pravi napad. Mladenović, dijagonala snažna, međutim na pravom mestu Stojković. Nova prilika za Partizan. I sada reaguje blok Budućnosti. Centralna figura u tom bloku je Prtenjača. Budućnost vodi sa 2-1. Servira Popović. Mitrović, neugodan servis. Međutim, sada je jednu izuzetno tešku loptu Vujović uspeo da distribuira na suprotnu antenu i Đorđević poentira, rezultat 2-2. Servira Vujović. Dobar servis na libera, na Živkovića. Stojković ne može napasti iz ove pozicije, kontra za Partizan. Prvi tempo Zlatića i Beograđani vode sa 3-2. I dalje servira Vujović. Pogrešio je Vujović, rezultat izjednačen na 3-3. Serviraće Čajić. Peta servis greška Budućnosti, Partizan je do sada načinio 3 i Beograđani vode 4-3, a servira Đorđević. Živković je prihvatio servis, Stojković protiv jednog bloka, dobra paralela, ne može da prihvati loptu. Vujović, 4-4. Treba da servira Prtenjača. Đorđević, Vujović, Mitrović protiv jednog bloka, međutim, sjajno se postavio Vasović. Budućnost vodi 5-4, ono što je krasilo Partizan u prvom setu blok, osvojili su čak 7 poena direktno iz bloka. Sada, u prvim trenucima drugog seta, to je glavno oružje ekipe Budućnosti. I dalje Prtenjača. Dobar servis na libera Rosića, dotakao je, čini mi se, mrežu neko od plavih igrača. Da li je to bio Đukić? Đukić odmakuje prstom. Sudija broj 2, doktor Ćuk, pokazuje da je on načinio grešku. Bila je to izgubljena lopta za Partizan. S tim poklon poen. 5-5. Popović, Stojković, izblokiran. I sada je iskusni 31-godišnji tehničar Budućnosti izvanredno plasirao loptu u nebranjeni deo zone napada Partizana. Budućnost vodi sa 6-5. Vasović, Đorđević, dobar servis Vasovića. Trojni blok, sjajno postavljen, centralna figura Đukić, kraj njega Popović i Stojković. Još jednom Budućnost poentira blokom i vodi sa 7-5. I dalje servira Vasović.
Đorđević, neoprezan. Treći uzastopni poen za ekipu budućnosti, 8-5. 1-0 u setu za Partizan, ali u drugom setu 8-5 za budućnost. Budućnost je u ovom drugom setu, primetili ste to, nadam se, počela znatno bolje da servira. Automatski iza dobrog servisa dolazi izvanredan blok. Tako je bilo u prvom setu, ali kontra za belo-crne igrače, sada za plave. A kao što ste takođe, nadam se da ste primetili, kada sam ipak dozvolio sebi da slobode da kažem da je Kolaković predao onaj set i povukao trojicu statnih igrača iz postave, to se na i obistinilo, Vasović, Popović i Stojković su u startnoj postavi na početku drugog seta. Mislim da je mudro to učinio Kolaković, nije bilo razloga da zamara startere, jer taj set je bio već izgubljen. Partizan je u ovom drugom setu za sada na velikim mukama, pre svega kod prijema. I morat će Bulatović puno toga da savjetuje svojim osnovnim primačima Mitroviću Đorđeviću, takođe i Liberu Rosiću. Istekao je prvi tehnički timeout, nastavlja da servira za ekipu budućnosti Vladimir Vasović. Đorđević, Vujović, Mitrović i dvojni blok i sada Mitrović, sjajno. Mimo ilazi dvojni blok, poentira i rezultat Partizan smanjuje na 6-8, a servirat će Mladenović. Juče protiv Vojvodine imao izvanredne serije servisa. Čajić je sada dobro prihvatio taj servis, Stojković, Spirovski je na vreme krenuo, ali je pogrešio Vujović. Pokazuje sudija broj 2, doktor Ćuk, Vujović je dotakao mrežu. Iako je Spirovski na vreme krenuo da sastavi dvojni blok, budućnost vodi 9-6. Servirat će Stojković. 197 cm, 25 godina, primač servisa, došao u budućnosti iz Crvene zvezde. Dobar servis. Mitrović i trojni blok. Odbranili su se Podgoričani. Vasović, teška pozicija, ne može napasti. Vujović. Ponovo trojni blok očekuje Mitrovića na pravo mesto Libora Živković. Sada Stojković ima šansu iz one odbrane. Sjajan odbrana Partizana. Mladenović u kontri. Lopta je dotakla blok. Lopta je dotakla blok, pa tek onda završilo u autu. Poen za Partizan. Rezultat 7-9. Servirat će Mitrović. Stojković, Čajić, Živković očekuju servis, međutim, loše izveden servis Mitrovića. Budućnost vodi 10-7. Servirat će Đukić. Mitrović, Vujović i uz dosta sreće prolazi prvi tempo Spirovskog. Partizan smanjio rezultat na 8-10. Servirat će kapiten Partizana Aleksandar Spirovski. Kapiten Partizana Spirovski. Živković, Popović, Vasović. I bio je to i dobar blok, međutim, prethodno je već bila greška. Reaguje sudija broj 2 Ćuk, nagađao je liniju. Dobro se to sada videlo, ponavljam snimku, liniju 3 metra udaljenu od mreže, pošto je napadao iz zone odbrane, mora da se odrazi dalje od te linije, pogrešio je Vasović, rezultat 9-10, ponovo Spirovski servirao, lopta iza leđa Čajiću, Mladenović i dvojni blok i dobar Mladenović, izjednačenje. Istopila se prednost budućnosti, u dva maha je bilo po 3 poena, 9-6-10-7, 3 vezana poena Partizana i 10-10. Dobri servis iz Spirovskog. Živković, Popović, Čajić i sada ne uspeva dvojni blok. Zlatić i Vujović, budućnost ponovo vodi, 11-10. Servirat će Popović. Neosmišljen prvi tempo, nije mogao tu Zlatić ništa da učini, ali zato može na suprotnoj strani Čajić. Dva poena prednosti za budućnost, koja sada vodi sa 12-10.
I dalje servira Popović. Ponovo jedan neugodan servis. Preblizu stoje dvojica primača. Mladenović. Ne uspeva blok. Ne uspeva ni Vasović. Konačno Partizan je poentirao i smanjio rezultat na 11-12. Servirat će Vujović. Živković, Popović, Vasović. Na pravo mesto libero Rosić. Mladenović. Lopta jeste u autu, da li je dotakla blok? Ne. Nije lopta dotakla blok. Poen za ekipu budućnosti i vojstvo Podgoričana od 13-11. Servira Čajić. Juče je protiv Budvanske Rivijere odlično servirao. I sada dobar servis na 16-godišnjeg Rosića. Mladenović, ovo puta dobar. Ništa nije mogao da mu tu učini. Trojni blok, precizan smleč korektora Partizana. Rezultat 12-13. Servirat će Đorđević. Sjajan servis Đorđevića. Nije postavljen bio kako treba Čajić. Izjednačenje. Partizan je po drugi put uspeo da izjednači. 13-13. Ponovo servira Đorđević. Ovog puta greši. I budućnost ponovo vodi. 14-13. Servira će Prtenjača. Rosić, Vujović, uhvaćen Zlatić, ne prozi prvi tempo, ali šansu ima sada. Mitrović načinio je grešku Vasović. Sudija Ćup pokazuje da je Vasović dotakao mrežu i novo izjednačenje. Lopta jeste bila u autu, ali je Vasović neoprezno dotakao mrežu. 14-14. Servira Zlatić. Čajić je prihvatio servis. Stojković izblokiran. Đukić prinuđen da diže. Stojković ponovo protiv istog dvojnog bloka. Još jednom bolji blok budućnosti, ali još ništa nije gotovo. Ne može Vasović napasti. Lopta je kod same antene. Sada Stojković ima dobru priliku. Sjajno reaguje Spirovski. Vasović ponovo lopta. Ne baš najbolja, međutim, iskusni Vasović uspeo da je poentira. Blokaut. Budućnost vodi sa 15-14. Vasović. Vrlo neugodan servis iznenađuje Đorđevića. Mitrović i dvojni blok. I uspeva Mitrović da prevari dvojni blok. To je blokaut. I rezultat izjednačen na 15-15. Mladenović. Greška Mladenovića. Budućnost odlazi na prvi tehnički tajmaut sa prednošću od jednog poena. Drugi, poslednji tehnički tajmaut. U prvom setu je Partizan kod odlaska na drugi tehnički tajmaut imao čak 10 poena prednosti. Sada samo jedan poen prednosti za budućnost. Kako je budućnost dobro počela? U nekoliko navrata imala po 3 poena prednosti, 8, 5, 9, 6, 10, 7. Partizan je posle rezultata 7-10 uspeo da se vrati u igru i nekoliko navrata uspevao da izjednači rezultat, da bi sada budućnost imala prednost od samo jednog poena. Mladenović nešto više greši, 9 poena ali 4 za protivnika nego sinoć. Sinoć je igrao izuzetno dobro protiv svog bivšeg tima Vojvodine Novolin. Osjeća se danas malo zamora u igri ovog izuzetno dobrog korektora. Prva izmena u drugom setu ekipi budućnosti, klasična izmena. Racković na poziciji primača servisa menja Stojkovića. Servira Racković. Servis na Rosića, Vujović. Mitrović protiv jednog bloka, Vujović je prevario srednje blokira Đukića koji nije ni krenuo da sastavi dvojni blok sa Popovićem. Mitrović bolji 1-1 i rezultat je sada 16-16. Servira Mitrović. Dobar servis. Ne može da se odigra prvi tempo. Kontra za Partizan. Takođe su sada
pogrešili Vujović i Spirovski, a mislim da je Spirovski skočio ne na prvi tempo, nego je povukao prvi tempo. Vujović je mislio da mu dotori loptu, onda je to bio dugi kontakt sa loptom Spirovskog. Vodi budućnost 17-16. Servira Đukić. Jedan dijagonalni servis sa osnovne linije na libera, na Rosića, dobro prihvaćen. I onda može da se organizuje pravi napad. Bio je to Đorđević i rezultat je ponovo izjednačen 17-17. Servirat će Spirovski. Pracković, Popović. Mislim da je lopta dotakla blok, posle smeča Čajića, tako je. Poen za budućnost i vodstvo Podgoričana 18-17. Servirat će Popović. Dugi predug servis kapitena budućnosti, 18-18, servirat će Vujović. Sjajan servis Vujovića, krenuo je, učinio se da će uputiti negde servis na 9. metar, onda ga je naglo skratio, iznenadio je libera Živkovića i Partizan prelazi u vodstvo. Beograđani vode 19-18, ponovo Vujović. Sada Racković prihvata servis. Ne prolazi prvi tempo Prtenjače. Mladenović. Teška pozicija Mladenovića i neprecizan smeč. Lopta je u autu. Izjednačenje. 19-19. Servira Čajić. Mitrović, Đorđević, Rosić očekuju servis i čini mi se da je to lopta za koji santimetar u autu. Partizan vodi 20-19. Servira Đorđević. Dobar servis Đorđevića. Loše to prihvatio libero Živković i sada Partizan ima kontru. Vujović prvi tempo uspešan sa Zlatićem i u finiš drugog seta Partizan ulazi sa 2 poena prednosti. 29-21-19 vodi Partizan. Sem početnih 1-0, ovo je tek sada treće vodstvo Partizana. Zanimljivo je da je Partizan do pre otprilike 1 minut sve vreme vijao rezultat. Budućnost je znači stalno vodila, Partizan je uspevao samo da je stiže, da bi posle 19-19 odbojkači Partizana dva puta uzastopno poentirali, što je, kao što ste videli, nateralo Igora Kolakovića da zatraži prvi tajmaut za ekipu budućnosti. U finiš prvog seta ulazi Partizan sa 2 poena prednosti. Servira Đorđević. Servis na Živkovića, Vasović protiv dvojnog bloka i greši Vasović. Jeste mi mu išao dvojni blok, ali i protivnički teren. 22-19 vodi Partizan. 1-0 u setovima za Partizan, u drugom setu 22-19 za Partizan. Ponovo servira Đorđević. Još jedan dobar servis na Čajića. Racković. I čini mi se da je i Racković sada pogrešio. I on je poput Vasovića mimo išao dvojni blok, ali i protivnički teren. 23-19 za Partizan. Drugo izmena u redovima budućnosti, ponovo klasična izmena. Ulazi Slavkov na poziciju tehničara, sa te pozicije na klupu odlazi Popović. 4 poena prednosti za Partizan u finišu drugog seta. Đorđević, još jedan dobar servis na Živkovića. Slavkov, Vasović, ne može da napadne iz te pozicije i sjajno reaguje Mladenović. Neverovatan finiš odbojkaša Partizana. Mučili su se do rezultata 19-19. Tri puta je budućnost imala prednost od po 3 poena. Partizan je onda uspeo to da anulira. Igralo se poen za poen. Sve do rezultata 19-19. A tada čak 5 vezanih poena za probuđene odbojkaše Partizana koji sjajnim servisima uspevaju da ne samo stignu, nego prestignu i dođu do, čini mi se, teško
prednosti koja se teško, teško može stići. 24-19 za Partizan u ovom setu. Prva set lopta za Beograđane, a evo Kolaković iskoristio drugi poslednji time-out za ekipu budućnosti. U ovom trenutku samo još poen deli Partizana od vodstva od 2-0. Đorđević. Još jedan izvanredan servis. Vasović ne može da napadne, Partizan ima kontru. Ništa od toga. I Racković ne dozvoljava Beograđanima da iskoriste prvu set loptu. Smanjuje rezultat na 20-24, međutim Partizan sada ima drugu set loptu, što je znatno lakše jer je na servisu protivnik. Servira Prtenjača. Nezgodan servis, neoprezan mladi Rosić. Mitrović neće valjda napasti iz te pozicije, pogrešio je Mitrović. Međutim, Partizan sad igra malo komotno, mogao bi Bulatović nešto da preduzme. 21-24 i evo reaguje Bulatović. Time out za Partizan. Posle pet poena prednosti, 24-19, Partizanu je bio potreban samo jedan poen da osvoji drugi set. Malo su se upustili crnobeli igrači, dva puta je poentirala budućnost, igla na 21-24. Pravovremeno Bulatović 30 sekundi uzima predaha za svoju ekipu, jer samo jedan poen joj je potreban za razliku od protivnika, kome beži tri poena prednosti. Samo jedan poen je potreban da Partizan stekne veliku, veliku prednost od 2-0 u setovima. Isteklo je vreme za Partizanov timeout. Treća set lopta za Partizan, ponovo servira Prtenjača. Rosić, bilo dobar servis Prtenjače, Mitrovića ne očekuje, blok je procenio, čini se pogrešno da ne treba da zaustavi Partizanovog igrača. I to im se isvetilo. To im se osvetilo. Zlatić, Partizan je iskoristio treći set loptu i drugi set dobio rezultatom 25-21. I u duelu sa budućnošću Podgoričkom bankom u finalu 36. Kupa Jugoslavije Beograđani vode sa 2-0. Društvo Žitko, Bačka Topola. Ako kažem glicerin sapun, Max Duo, Flora Mint, Taš, Bohor, rekao sam vam, Albus, Novi Sad, tradicija čistog prijateljstva. Korak sa vremenom i svetom. Novosadska banka. Zvezda koja me vodi, Polar by Uno Martin. Pokreta. Siguran pogodak. Delta banka. U početku nismo toliko planirali. Ali, rode nekako vole baš naš krov. Otis je kanjiš. Za vaš ukus i vaš džep. Nameštaj Nikolajev. Uspešni stvaraju zajedno. Panonska banka.
ništa, Pils Light najbolje. Pils Light, stvarno najbolje. Vita, porodica vitamina za celu porodicu. Da vam veza bude sigurna i čista, pozovite 30 30 300. Sigurne veze. Prepoznajte li prave vrednosti? Poštovani gledalci, na početku trećeg seta, rezultat je 1-1 u ovom setu, a 2-0 u setovima za ekipu Partizana u duelu sa budućnošću Podgoričkom Bankom. Nova prilika za Partizan, nesporazum sada između prvo libera Rosića, onda Mitrovića, na kraju i Zlatice sudario, čini mi se, sa Vujovićem. I to je poen za budućnost koja vodi sa 2-1. Servira Vasović. Ponovo je Kolaković vratio u igru svog prvog tehničara Popovića. A sada neoprezni Mitrović ne uspeva da prihvati na prste ovaj servis Vasovića. Budućnost vodi sa 3-1. Na prvi pogled laka lopta, međutim ta lopta ima puno efeja. I primači Partizana moraju biti izuzetno oprezni. Sada je preniska. Sedma servis greška. Osma, oprostite, servis greška odbojkaša budućnosti. Partizan je za sada načinio 6. Rezultat smanjen na 2-3. Servira Đorđević. Dobar servis Đorđevića. Racković ostaje u igri umjesto Stojkovića. Dobar napad Raskovića. Blokaut. I budućnost vodi sa 4-2. Servira Racković. Dobar servis na Rosića, solidno prihvaćen. Mladenović očekuje dvojni blok. Izuzetno dobri. Đukić, kraj njega Čajić. Podgoričani vode sa 5-2. I dalje servira Racković. Rosić, vrlo dobro prihvaćen servis i onda može da odigra pravu kombinaciju Vujović, ali ne očekuje sigurno da tu zicer poziciju Mitrović pošalje u aut. 6-2 vodi budućnost. I dalje Racković, Rosić, Vujović, ponovo na Mitrovića. Ovog puta Mitrović uspešan, rezultat smanjen na 3-6. Servirat će Zlatić. Servirat će Marko Zlatić. Servis na Živkovića. Popović, Čajić protiv jednog bloka. Nije Spirovski ni krenuo da sastavi dvojni blok sa Mitrovićem. Znači da je Popović odigrao kombinaciju koju Beograđani nisu pretpostavljali. Budućnost vodi 7-3. Nenad Đukić. Servira Đukić. Mitrović, Vujović, neosmišljen prvi tempo, kontra za budućnost. Vasović daleko je od mreže i čini mi se da je to četvrta lopta, tako je, lopta nije udarila u blok nego u sajlu. Rezultat smanjen na 4-7. Igor Mladenović. Servira Mladenović. Racković, Čajić. Dobar napad Čajića. Budućnost vodi 8-5 i na prvi 8-4, oprostite, i na prvi tehnički time-out Podgoričani odlaze sa prednošću od 4 poena. I u prethodnom
U prethodnom setu budućnost je vodila 8-5, kod prvog tehničkog timeouta sada 8-4, međutim taj set je ipak dobio Partizan. Za sada treći set otprilike podseća, bar u ovom delu, na drugi. Vidjet ćemo kako će se dalje razvijati. Partizan je uspeo na 19-19, tada stigne budućnost i na kraju triumfuje sa 25-21. Taj set je trajao 22 minuta, prvi 18. Znači, posle samo 40 minuta efektivne igre, mladost Partizana vodi protiv budućnosti Podrške banke sa 2-0 u setovima. A međutim, u ovom trećem setu 4 poena za znatno iskusniju ekipu budućnosti. Pomenut ću još jedan put, ova startna postava budućnosti 25,8 godina, a Partizana samo 20,1. Valja napomenuti da je i postava budućnosti viša, 199 cm, Partizana 196, međutim Partizanova mladost očigledno je za sada skočnija. Popović servira, istekao je prvi tehnički timeout, vrlo dobar servis. Neće napasti, ali ne uspeo ni da plasira iz ove pozicije Mitrović. Budućnost vodi sa 9-4. I dalje servira Popović. Ponovo na Mitrovića. Osetili su da je Mitrović malo nervozan. Nije uspeo sada ni da smečuje kako treba, međutim ne može ni budućnost da organizuje napad. Rosić, Bujović će pokušati drugu loptu. Tehničar šalje u polje protivnika i Partizan smanjuje rezultat na 5-9. Servira Mitrović. Živković, Popović, dupli penal, vrlo lepa akcija, povukao je prvi tempo Prtenjača, a onda smečovao Čajić. 10-5 za budućnost. Servira Čajić. Pogrešio je Čajić. Deveta serija greška budućnosti. Partizan je sada načinio 6. Rezultat smanjen na 6-10, a servira Spirovski. Libero Živković napadnut servisom. Čajić neće napasti iz ove pozicije, kontra za Partizan. Ne uspeva parabola Đorđevića, dobro reagovao Vasović. Ženi budućnost da napadne. Mladenović iz zone odbrane, očekuje ga dvojni blok. I to vrlo uspešan dvojni blok. Prtenjača Racković poentira. Budućnost vodi 11-6. Servira Prtenjač. Rosić, Vujović, Đorđević, sjajan pokušaj odbrane. Prtenjače ipak završava neuspehom i Partizan smanjio rezultat na 7-11. Servira Vujović. Skraćuje servis, međutim oprezan je bio Čajić. Racković plasira i to uspešno. Nije tu mogao ništa da učini Đorđević, jer Zlatić nije uspeo da sastavi dvojni blok. Budućnost vodi 12-7. Ponovo 5 poena prednosti za budućnost. Servira Vasović. Biti ili ne biti set za Podgoričane, gruba greška prilikom izvođenja ovog servisa Vasovića omogućava Partizanu da smanji rezultat na 8-12. Servira Đorđević. Čajić, Popović, Racković, da li je lopta u autu? Ne, ne. Da, lopta jeste u autu, ali je dotakla blok, pokazuju sudije Jovanović i Čuk. Lopta jeste u autu, ali je dotakla prvo blok Partizana. Poen za budućnost, 13-8, servira Racković. Rosić, Vujović, dolazi prvi tempo sa Zlatićem, rezultat smanjen na 9-13. Servirat će Zlatić. Živković, ne najbolje prihvaćen servis, a onda iskusni 28-godišnji Đukić ipak je uspeo da poentira i dovede budućnost u vodstvo od 14-9. Servira Đukić.
Đorđević, Vujović, Mladenović protiv jednog bloka, dobra je to dijagonala, skraćena dijagonala u polju budućnosti, rezultat. Izađi i glasaj, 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 glasaj. Greška Mladenovića, sedma servis greška Partizana, budućnost i dalje, zapravo ponovo ima pet poena prednosti, vodi 15-10. Servira Popović. Rosić, Vujović, ne prolazi Mitrović, ali zato to uspeva Čajiću i sada je to 6 poena prednosti za ekipu budućnosti. Na redu je drugi tehnički tajmaut. Razigrala se budućnost posle rezultata 0-2. Pala je ekipa Partizana posle onog visokog vodstva od 2-0 u setovima. To nije ništa čudno u odbojci. Posebno za jednu ovako mladu ekipu kao što je Partizan. Teško je da održi koncentraciju u jednom dužem periodu. Mora doći do pada. Ništa naravno ovde još nije odlučeno, to je 16-10 tek, ima još puno da se igra u ovom setu, a budućnost mora da uloži u ovu igru svoje iskustvo koje posjeduju ovi igrači, ne bi li ostala u meču ovog 36. finala Kupa Jugoslavije. Evo vidite, Mladenović istina, ima 11 poena, ali dosta i greši, čak 7. A Čajić, primat servisa u ekipi budućnosti, je najefikasniji, 10 poena i 4 greške. Isteklo je vreme za poslednji tehnički tajmaut. U dvorani puno poznatih lica, bivših igrača, sadašnjih igrača, trenera, funkcionera. Sada već negde oko 1500 gledalaca posmatra finale 36. Kupa Jugoslavije. Popović. Iznenađuje Đorđević, loše je to prihvaćen servis. Ne može da napadne Mitrović, ali zato mogu Prtenjača i Vasović da sjajno postave blok. 17-10 za budućnost. I dalje servira Popović. Mitrović, Vujović kuva i uspeva. Jedan lep potez tehničara Partizana, rezultat smanje na 11-17. Servirat će Mitrović. Živković, Popović, Vasović, blokaut, poen za budućnost. 18-11. 7 poena prednost je za budućnost u trećem setu. Servira Čajić. Igor Čajić. Đorđević. Biće to ponovljen servis, biće to ponovljen servis, odmah reaguje takozvana mrtva lopta, prvi sudija Dejan Jovanović, servis će ponoviti Čajić. Rosić, Vujović, Mladenović iz zone odbrane, izblokiran, ili je to četvrta lopta, da vidimo šta je, četvrta lopta. Budućnost vodi 19-11, a pokušava sada Željko Bulatović da ovim timeoutom i prekidom od 30 sekundi koliko toliko smiri svoje redove. Njegovi igrači koji su sjajno odigrali prva dva seta, sada igraju potpuno podređenu ulogu. Budućnost ima čak 8 poena prednosti, vodi 19-11 i ima dobre šanse da dobije ovaj set i da ostane u meču. Istekao je timeout Partizana. Nastavit će da servira Čajić. Greška Čajića, poen za Partizan, rezultat 12-19, servirat će Spirovski.
servis na libera Živkovića, Racković i dvojni blok, plasirao je Racković. Mladenović daleko od mreže neće napasti. I pogrešio je sada Zlatić, to je takozvani prelaz. Dotakao je loptu iznad mreže u polju protivnika pre suparnika. Vodi budućnost 20-12. Servira Prtenjač. Mitrović, Vujović, ispucao je sada nervozni Marko Zlatić, ovaj penal u aut. Čini se da je ovde sada već sve gotovo. 21-12, vodi budućnost. Nastavlja da servira Prtenjača. Mitrović, loše prihvaćen servis, Mladenović u teškoj poziciji, dobro postavni Prtenjača, nova prilika za Partizan. Vrlo dobra odbrana Prtenjača i sjajna reakcija poput Bičvoleja, Vasovića, 22-12. Još jedan timeout, Partizan. Vodi budućnost i sada Željko Bulatović, prvi strateg beogradskih crno-belih, uzima drugi time-out, međutim ovde je Đavo odavno odneo šalu. Budućnosti su potrebna samo 3 poena, a Partizanu 13 da se osvoji ovaj set. Po svoj prilici budućnost Podgorička banka će uspeti da dobije treći set, da smanji rezultat na 2-1 i da ostane u finalnom meču. Partizan je naglo popustio. Kažem, kod ovih mladih igrača teško je držati u jednom dugom periodu koncentraciju, dok iskusna budućnost koristi za sada priliku da ostane u meču. Istekao je poslednji timeout za Partizan, nastavlja da servira Prtenjač. Mitrović ponovo loš prijem, Mladenović izblokiran, sjajan trojni blok budućnosti. Naravno da ovim timeoutom nije mogao Bulatović ništa da postigne, 23-12. Vodi budućnost i dalje servira Prtenjača. Rosić, ponovo dobar servis, loš prijem i konačno jedan dobar napad korektora Mladenovića. Rezultat smanjen na 13-23. Marko Vujović na servis. Servirat će Vujović. Posle ove greške, budućnost stiže do prve set lopte. Evo prve izmene u ekipi budućnosti. Taktička izmena, neće Bojan Milić zameniti Vasovića isključivo zbog pozicije korektora. Verovatno malo Vasovića odmara Kolaković, jer ovaj set je, slobodno mogu da kažem, dobijen, iako je Partizan sada posle ove greške servis greške smanjio na 14-24, druga set lopta za budućnost. Racković izblokiran, bili su to Zlatić i Mitrović. Partizan još jednom poentira, smanjio rezultat na 15-24, a Podgoričani imaju sada treću set loptu. Servira Đorđević. I ovom greškom Đorđevića budućnost je dobila treći set rezultatom 25-15, smanjena rezultat na 2-1, ostala u meču i sada u četvrtom setu očekujemo izuzetno neizvesnu igru, jer budućnost i dalje igra na ivici noža, mora svaki set da dobije, ne bi li osvojila prvi put kup. Partizan, naravno, će učiniti sve da ne dozvoli da se dođe do petog seta. Posle dva sjajna seta, mlada ekipa Partizana je naglo popustila ovom trećem. Iskusni odbojkaši budućnosti i Podgoričke banke su lako dobili ovaj set, zatim 25-15. Ovaj set, poštovani gledalci, trajao je 19 minuta, samo minut duže nego prvi, što znači da do sada finalni meč traje
59 minuta Partizan, budućnost Podgorička banka 2-1, 25-16, 25-21, 15-25. Servis greške, Partizan do sada 9, budućnost 12, da vidimo šta kaže, kako stoje poeni. Čajić najefikasniji u jednoj drugoj ekipi jer je načinio 10-5 protivniku, nešto lošiji Mladenović. Prtenjača siguran sa 4 čista poena bez jedne greške. Međutim, jedno je statistika, ukupno gledajući, Partizan je pokazao, bez obzira što izgubio ovaj set, do sada kvalitetniju igru. Međutim, iskusna budućnost se vratila u meč i očekujem stvarno jednu neizvesnu utakmicu u ovom četvrtom setu. Međutim, zanimljivo je šta kažu vatreni navijači crno-beli. Pre početka susreta su mi rekli, mi svakako osvajamo kup, bez obzira na rezultat. Pogledao sam ih na prvi pogled začuđeno, međutim, kratak pogled na dokumentaciju ukazuje da ovakvom rezonovanju ima mesta. A evo o čemu je reč. U ekipi budućnosti u ovom trenutku igraju čak petorica bivših igrača Partizana. To su Prtenjača, Vasović, Racković, Popović i Milić, a zanimljivo je da i trener budućnosti Podgoričke banke Kolaković svojevremeno branio boje Partizana. Tako gledajući, ovde otprilike igraju Partizanovci protiv Partizanovaca. Budućnost, Juri prvi, Partizan sedmi, Pehar Kupa Jugoslavije. Očekujemo početak četvrtog seta. Na servisu budućnost Podgorička banka. Bio je to Čajić, dobar servis na libera Rosića, Mledenović napada, blokaut, poen za Partizan. Partizan je u četvrtom setu poveo sa 1-0. Servira Spirovski. Vasović. Odbranili su se na nekakav način odbekači Partizana, prvi, ali ne i drugi put, posle ovog sjajnog smeča Rackovića, koji je ostao u igri na položaju primača servisa umesto Stojkovića. Rezultat 1-1, a servirat će Prtenjača. Mitrović, Vujović. Ne odigran kako treba prvi tempo i kontra za budućnost. Racković i dvojni blok, sjajna odbrana Mitrović. Mladenović prinuđeno diže, suviše blizu mreže. Ne može do te lopte da stigne Đorđević. Budućnost vodi sa 2-1. Ponovo će servirati Vanja Prtenjača. Mitrović, Vujović, Mladenović, teška pozicija za Mladenovića i čini se da je lopta Mladenovića dotakla u noglu posle smeča, posle bloka odbojkaša budućnosti, za koji to trenutak ćemo imati prilike još jedan put da vidimo. Tako je, budućnost vodi 3-1. I dalje servira Prtenjača. Rosić, Vujović, Đorđević, dobro postavljen dvojni blok budućnosti, neoprezan je sada malo bio Prtenjača. Vasović će samo plasirati loptu polje protivnika ili je to bar hteo. Pogrešio je Vasović. Gruba greška Vasovića omogućava Partizanu da smanji rezultat na 2-3. Servirat će Vujović. Čajić, Popović, Racković, paralelu prihvata Vujović. Međutim, sada nova prilika za budućnost. Racković sada protiv jednog bloka, samo protiv Đorđevića. Zakasnio je Zlatić. Budućnost vodi sa 4-2. Mi
Mitrović, Vujović, Đorđević, dobar napad Đorđevića. 3-4 rezultat, servirat će Đorđević. Vrlo dobar servis Đorđevića. Vasović. Prevario je Vasović i dvojni blok i libera Rosića. Budućnost vodi 5-3. Servirat će Racković. Rosić sada lepo prihvaćen servis i naravno da onda može da se odigra lepa kombinacija. Bio je to penal. Vujović Zlatić, Partizan smanjuje na 4-5. Servirat će Zlatić. Živković, Popović, Čajić. Dobra paralela, sjajna paralela 27-godišnjeg najnižeg igrača u redovima budućnosti, 190 cm visokog Čajića. Izuzetno skočan, precizan. Budućnost vodi 6-4. Đukić. Mitrović nije najbolje prihvatio servis i Budućnost ima priliku da to kazni. Vasović napada iz zone odbrane i greši. Lepa je to bila prilika, međutim Vasović je pogodio sajlu, a ne blok. Partizan je smanjio rezultat na 5-6. Mladenović, dobar servis Mladenovića na Rackovića. I sada brzopleto Mitrović pokušava drugu loptu da prebaci u polje protivnika. Izblokiran. Greška Partizanovog primača servisa, osvijetio ga je 2-0-2 visoki Popović. 7-5 vodi Budućnost. Neosmišljen prvi tempo, prilika za Budućnost. Vasović. Greši Vasović. Greši Vasović. Loptu šalje preko bloka u aut. Lopta nije dotakla blok. Partizan smanjio rezultat na 6-7. Servirat će Mitrović. Živković. Popović. Dupli penal. Vrlo lepo, efektno i precizno. Čajić. 8-6, vodi Budućnost u četvrtom setu. Prvi tehnički timeout, baš kao i u prethodnom setu. Budućnost na prvi tehnički timeout odlazi sa prednošću. U prethodnom je bilo 8-4, sada 8-6. Mlada ekipa Partizana još uvek nije uspela da sredi svoje redove, još uvek ne prikazuje ni približno onakvu igru prva dva seta koju je Partizan dobio 25-16, 25-21. Ako su predahnuli, ako su malo izgubili koncentraciju protiv iskusne ekipe Budućnosti u trećem setu, sada im se ne može to oprostiti, ako se malo opustili zapravo, jer sada bi moralo maksimum da izvuku iz sebe, jer sa iskusnom ekipom Budućnosti mora se igrati maksimalno koncentrisano do kraja, bez obzira što su imali veliku prednost, jer su vodili sa 2-0. 2-1 u setovima za Partizan, a u četvrtom setu 8-6 za Budućnost. Istekao je prvi tehnički timeout, servira Čajić. Rosić, Vujović, Mladenović greši. Greši Mladenović. Lopta je u autu. Budućnost vodi 9-6. Rekao sam to već sredinom drugog seta, bez obzira što ga je Partizan dobio, da je Mladenović juče pružio briljantnu igru protiv Vojvodine i da se sada večeras u finalu osjeća zamor u igri ovog korektora. Mladenović izblokiran. Međutim, još ništa nije izgubljeno. Budućnost ima novu priliku. Vasović će napasti. I poentira Vasović. 10-6 vodi Budućnost. Reagovat će vjerovatno Željko Bulatović, odlučio se za timeout. 10-6, 4 poena prednosti za Budućnost. Taj rezultat videli smo i u trećem setu koji je Budućnost dobila. I tada je bilo 10-6, međutim tada još nije reagovao
Željko Bulatović očigledno je osetio da sada treba znatno ranije da pokuša da smiri svoju startnu postavu. A evo vidite ono što pričamo o Mladenoviću u njegovom zamoru. Jeste napravio 13 poena, ali je zato i 10 poklonio protivniku. A to je samo odraz zamora koji prouzrukuje i dekoncentraciju. Teško je da u roku izbori. Izađi i glasaj. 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 To juče u polufinalu sa Vojvodinom. Istekao je timeout za Partizan. Mladenović još jednom napada iz zone odbrane i ovog puta je to blok out i poen za Partizan. Rezultat smanjen na 70. Sedmi poen za Partizan. Serviraće kapiten Aleksandar Smirovski. Bio je to solidan servis Pirovskog koji Partizan nije uspeo da iskoristi, sada budućnost može da organizuje napad. Bracković, niska lopta i sjajno posto. Niska je to lopta bila, ali je komplimenti idu i na adresu Vladana Đorđevića. 1-1, bez obzira nešto nižu loptu. Vrlo dobro je postavio blok i Partizan drugi put uzastopno posle tajmauta poentira i smanjio rezultat na 80. Spirovski, Živković, Popović, Racković i dvojni blok. Ovog puta Rackovićeva paralela je uspešna. Budućnost vodi 11-8, a servirat će Prtenjača. Vanja Prtenjač. Podeljeno je preko 1500 gledalaca ovde, jedna grupa navija za Partizan, jedna za budućnost, poen je ovo za Partizan. Dugi kontakt sa loptom, mislim da pokazuje leđima mi okrenut sudija, prvi sudija Jovanović. Rezultat smanje na 9-11, ponovo Vujović. Racković protiv jednog bloka, dobra paralela, pogađa u nogu Vujovića i budućnost vodi 12-9. Servirat će Vasović. Vladimir Vasović. Mitrović, Vujović, Đorđević. Blokaut će to biti. Blokaut, blokaut. Pre vremena su se poradovali odbojkaši iz Podgorice. Ta lopta je završila u autu. Kontrolisali su je Mladenović i Mitrović, rezultat 10-12, servira Đorđević. Sjajan servis Đorđevića. Sjajan servis Đorđevića i čini se da Partizan hvata priključak. 11-9 i odmah reaguje Igor Kolaković. Bilo je čak 4 poena prednosti za budućnost, a zatim u dva navrata po 3, 11-8 i 12-9. I sada dva vezana poena Partizana i odmah reaguje Igor Kolaković. Prvi timeout za budućnost, jer sada je Partizan, nedostaje mu samo jedan poen da se izjednači sa suparnikom i pokušat će to ovim timeoutom da osujeti bivši igrač Partizana, sada trener budućnosti, Igor Kolaković. Posle 12 minuta efektivne igre, u četvrtom setu jedan poen prednosti za budućnost. Servis za Đorđevića. Čajić, Popović, Racković i dvojni blok i lepo plasirana lopta Ratkovića. Niko nije krenuo da zaštiti dvojni blok. Racković. Budućnost ima dva poena prednosti. 13-11, servira Racković. Rosić, Vujović. Izvanredna odbrana Živkovića, zaustavio je smeč Mitrovića. Neće napasti Racković, on je iskusan, ne napada se iz te pozicije. Mladenović, blokaut. Blokaut, poen za Partizan. Rezultat smanjen na 12-13. Servirat će Zlatić. Marko Zlatić. Živković, Popović, ne odigran kako treba prvi tempo, sada Racković prinuđen da diže. Čajić greši.
Čajić greći, smesuje visoko preko bloka, niko od Partizanovih igrača nije dotakao tu loptu i Partizan je izjednačio. I stopila se prednost od 4-2, 3 poena prednosti, sada je 13-13. Ponovo je servirao Zlatić i sada je jedan sjajan penal. Popović-Đukić, budućnost ponovo vodi. 14-13, servirat će Đukić. Đorđević, Vujović. Vrlo lep napad, snažan i precizan smeč Aleksandra Mitrovića, novo izjednačenje. 14-14, servirat će Mladenović. Smeč na Rackovića i vrlo dobro i prihvaćen, još lepše odigran penal Popović-Prtenjača. Ovo je svoj budućnost, 15-14, servirat će Popović. Đorđević, Vujović. I sada su Prtenjača i Vasović majstorno izblokirali Mitrovića. 16-14 za budućnost. Na redu je drugi, poslednji tehnički timeout. Taman je Partizan u dva navrata uspeo da stigne budućnost na 13-13 i 14-14. Podgoričani su sada uspeli sa dva efektna napada da steknu prednost od 2 poena i da u uspomno rečeno treći deo ovog seta uđu sa nevelikom, ali ipak prednošću. Nije im lako da igraju jer stalno moraju da jure rezultat. Partizan je poveo vrlo brzo za samo 40 minuta sa 2-0 u setovima, tako da budućnost mora da izvuče sve iz sebe, ne bi li stigla do petog seta. Ovog časa ističe vreme za drugi tehnički timeout. Što se tiče trenerskih timeouta, i jedan i drugi trener iskoristili su do sada po jedan, imaju prava na po jedan još, a zanimljivo je da ni Bulatović ni Kolaković nisu obavili ni jednu izmenu. Nastavio da servira Popović. Ponovo neoprezni Đorđević. Sada budućnost ima kontru. Čajić, poen. Ponovo 3 poena prednosti za budućnost. Sjajni servisi kapitena i veterana ekipi budućnosti Srđana Popovića. Nekad je niz sezona igrao u Partizanu. Mladenović, blokaut, poen za Partizan. Rezultat smanjen na 15-17. Servirat će Mitrović. Živković, Popović, Vasović protiv dvojnog bloka, osujetio je njegovu nameru Spirovski, kontra za Partizan, Mladenović, teška pozicija za Mladenovića, naravno greška, budućnost vodi 18-15, nije mu tu loptu digao kako treba Vujović, ponovo 3 poena prednosti za budućnost, servira Čajić. Po mojoj evidenciji, 13. servis greška budućnosti. Partizan je za sada načinio 9, rezultat smanjen na 16-18. A zanimljivo, da u ovom setu Partizan nije činio ni jednu servis grešku, budućnost za sada jednu. 16-18, Spirovski. Ponovo servis na Liberana Živkovića. Racković izblokiran. Bili su to Đorđević i Zlatić. Vrlo dobar dvojni blok, 17-18 rezultat. Očekujemo još jedan servis kapitena Partizana Aleksandra Spirovskog. Ponovo na Živkovića. Popović, Vasović. Sada je Vasović lepo plasirao loptu po dvojnom bloku. Zlatić-Vujović. 19-17 vodi budućnost. Servira Prtenjača. Mitrović, Vujović, Đorđević. Ne uspeva Popović da krene na vreme da zaštiti dvojni blok. Partizan je poentirao, smanjio rezultat na 18-19. Servira Vujović.
sjajan servis Vujovića. Racković u teškoj poziciji, ne može da smečuje kako treba. Mladenović i trojni blok, blok out, izjednačenje. Partizan je ponovo uspeo da stigne. Ekipu budućnosti, koja je održavala 2-3 poena prednosti, poslednji put je bilo 19-17, sada dva dobra napada Partizana i posle 19 minuta efektivne igre rezultat 19-19. Ponovo se Partizan vratio u set i sada tek očekujemo izuzetno zanimljivu završnicu ovog četvrtog seta. Budućnost pokušava da stigne do petog, Partizan pokušava da to ne dozvoli i da dobije treći i osvoji po sedmi kup, put kup Jugoslavije. Time-out koji je malo pre zatražio Kolaković, trener budućnosti, je istekao. Podrška Partizanovih navijača. Sa druge strane, ove tribine su navijači budućnosti. Serbia Vujović, Čajić, Popović, Vasović. Na pravom mestu Vujović, međutim Vasović ne propušta drugu priliku. Vodi budućnost 20-19. I evo izmene u ekipi budućnosti. Ovo je taktička izmena. Izlazi korektor Vasović. U igri je drugi tehničar, uslovno rečeno Slavkov. On će servirati. Goran Slavkov, 193 cm, 31 godina, bivši makedonski reprezentativac. Mladenović izblokiran. Ponovo Mladenović ima priliku i sada je koristi. Novo izjednačenje, 20-20. I morat će sada da vrati Vasovića u igru. Kolaković na klupu, posle ne baš uspešnog servisa odlazi Slavkov. 20-20, servira Đorđević. Dobar servis Đorđevića, sjajno prihvatio Racković. Vasović ima priliku, da li je lopta u autu? Da. Ne. Dobra. Su izbori. Izađi i glasaj. Glasaj. Porno ništa. Poen je to za budućnost. A ovo je as. Udusen se povleva posle onog pojena Vasovića 21-20. Nervozni, dekoncentrisani od bojkaši Partizana. Sada su olako procenili let ove lopte Rackovića. I budućnost ponovo stiže na dva pojena prednosti. 22-20. I poslednji put u ovom setu, bar što se tiče tajmauta, može da reaguje Željko Bulatović. Drugi, servira Racković. Rosić, Vujović, Mladenović. Da li je lopta dotakla blok? Ne. Greška Mladenovića. To je 23-20 za budućnost. I dalje servira Racković. Rosić, Vujović, Mitrović. Jajno se odbranio Živković. Čajić izblokiran. Zlatić, kraj njega je bio Mladenović, jajno blokom poentiraju i smanjuju rezultat na 21-23. Servirat će Zlatić. Živković, Popović, vrlo dobar prvi tempo. Popović, Đukić, egzekutor Đukić. I budućnost stiže do prve set lopte. Izmene u ekipi budućnosti, umesto Popovića Stojković, taktička izmena. Tehničara je zamenio Primač. Servira Đukić, set lopta za budućnost pod Podgoričku banku. Dobar servis, odmah će Čajić pretvoriti u poen. 2-2. Đorđević, Vujović, Mladenović, izblokira. Dvojni blok, Đukić, Racković, centralna figura Đukić. Sjajnim blokom zaustavljaju Mladenovića. Budućnost vodi 2-1.
Ponovo servira Prtenjača. Ponovo na Đorđevića. Više puta u trećem i četvrtom, evo sada i petom setu, Đorđević pokazuje izuzetnu nesigurnost prilikom prijema. 3-1 za budućnost. Nastave da servira Prtenjače. Verovatno će Bulatović zameniti svog indisponiranog primača. Prtenjača skraćuje servis. Na pravo mesto libero Rosić. Mladenović ide iz zone odbrane bloka, autipoen. Partizan smanjuje na 2-3. Servirat će Mitrović. Na servisu Aleksandar Mitrović. Čajić, Popović, Vasović i dvojni blok i sjajno Vasović poentira. 4-2 vodi budućnost. Čujemo sada grupu navijača budućnosti, skandiraju plavi, plavi, sjajan ambijent u novosadskom Spensu. Domaćin je napravio pravi spektakl, iako njihovog tima nema u finalu. Vrlo dobar napad. Spirovski. Rezultat 3-4, 3-4, servirat će Spirovski. Čajić, Popović, Racković protiv jednog bloka. Zakasnio je Zlatić da sastavi dvojni blok sa Vujovićem. Vodi budućnost 5-3. U petom setu nema tehničkih tajmauta, postoje samo trenerski. Servira Racković. Rosić, Vujović, Mladenović. Još jednom dobar napad Mladenovića iz zone obrane. Tu je znatno uspešniji sa pozicije 1 nego sa pozicije 2. Poen, Partizan smanjuje rezultat na 4-5. Servira Vujović. Lepo skraćen servis, Mitin Živković je bio oprezan. Čajić izblokira. Bili su to Zlatić i Mladenović. Zlatić, 5-5. 5-5 u petom setu. Partizan je stigao u budućnost. Ponovo servira Vujović. Čajić, Popović. I sada iskusni Đukić, ne najbolje osmišljen prvi tempo, uspeva da realizuje. Komplimenti za Đukića. 6-5 za budućnost, servira Đukić. Da li je lopta u autu? Aut. 14. servis deska budućnosti, 6-6. Servira će Đorđević, servis očekuju Racković, Čajić, Živković. Racković, dobar je to servis bio, Vasović je blizu mreže, bit će izblokiran. Zlatić i Mitrović, Partizan prelazi u vodstvo. Posle 3-1, 5-3 za budućnost, sada Partizan vodi 7-6. Još jednom servira Đorđević. Racković sada, dobro prihvaćen servis, Čajić. I ne uspeva dvojni blok ovog puta. Zlatić i Mladenović, izjednačenje, 7-7. Treba da servira Popović. Greška iskusno Popovića u odsudnim trenucima. 8-7. 8-7 vodi Partizan. 5-3, 4-2, 5-3. Vodila je budućnost 3-1. Partizan je stigao i prestigao ekipu budućnosti i na polovini petog seta, kada se menjaju strane, Beograđani imaju poen prednosti. Još uvek veliko pitanje da li Partizan osvaja sedmi kup ili budućnost prvi put, a za nekolicinu igrača ovo neće biti prvi kup u njihovoj karijeri. U ekipi Partizana Mladenović je osvajao 3 puta kup, ali u dresu Vojvodine, a u ekipi budućnosti 4 puta osvajao kup Stojković kao član Crvene zvezde, a 2 puta Milić kao član Partizana. Svim ostalim igračima ovo će biti osvajanje prvog kupa.
Vasović, sjajan napad Vasovića i rezultat izjednačena 8-8. 8-8. Igor Čajić. Servira Čajić. Čak tri servis greške od dvojkaša budućnosti u ovom setu. Partizan čini jednu, vodi Partizan 9-8. Mladenović, Živković, Popović, Vasović. Dupla lopta Vasovića, reaguje sudija broj 1, Dejan Jovanović. Partizan vodi 10-8. Proklizala je, čini mi se, lopta između Šaka Vasović, odmah je reagovao prvi sudija Dejan Jovanović. 10-8 za Partizan. Partizan Vojvodine, Reljić je u ekipi Budvanske Rivijere, favoriti su ostali na tribinama. Greška Mladenovića. Rezultat smanje na 9-10. Servera Prtenjača. Đorđević, Mladenović i dvojni blok i lopta će udariti u Kavanicu, izuzetno snažan smeč, nije mogao da prihvati, da zadrži blok, niti da prihvati Popović. Partizan vodi 11-9. Servira će Aleksandar Mitrović. Servira Mitrović. Popović. Vasović, vrlo dobar napad Vasovića, rezultat smanje na 10-11. Izmena u ekipi budućnosti, to je ona taktička izmena, to smo već imali prilike da vidimo u prethodnom setu. Ulazi na servis Milić, ulazi na servis Milić umesto Vasovića. Ne prolazi prvi tempo Spirovskog. Sjajno se snašao Đukić. Izjednačenje. Sada se istopila prednost Partizana. 11-11. Sada tajmaut traži Željko Bulatović. Baš kao što je kada je Partizan imao dva poena prednosti, tajmaut zatražio Kolaković. Čizone odbrane. Sjajna odbrana Milića. Popović, Spirovski čvrći na mreži, prilika za Partizan. Još jedno Mladenović, dijagonala je, čini se, u autu. Budućnost prelazi u vodstvo. Treći uzastopni poen Podgoričana, nije Bulatović uspeo time outom da smiri za sada svoje redove. 12-11 za budućnost, dva sjajna servisa Milića, treći put Milić servira. Ponovo jedan dobar servis. Đorđević i dvojni blok i izvanredni Đukić. Kad njega je bio Popović. I četvrti u zastopni poen budućnosti. 13-11. Nema kut Željko Bulatović. Traži drugi, poslednji timeout. 10-8 i 11-9 vodio je Partizan. Početku je budućnost. 3-1, 4-2, 5-3. A onda kako je set odmicao, Partizan je preuzimao igru u svoje ruke. Dva puta po dva poena prednosti. 10-8, 11-9, posle 11-9 na servis Bojana Milića. 4 u zastopna poena ekipe budućnosti Podgoričke banke. I sada u samom finišu Podgoričani imaju dva poena prednosti. Vode 13-11, nastavlja da servira Bojan Milić. Najstariji igrač na Tarapleksu. Ma 32 godine, visok 197 cm. Ponovo dobar servis. Mladenović iz zone odbrane je uspešan. Partizan smanjuje rezultat na 12-13. Milić je odradio svoje. Odlazi na klupu. Izvanredno je servirao na poziciju na Tarafleks. Na poziciju korektora vraća se Vasović. Servira Spirovski. 12-13 rezultat. Čajić, Popović, Racković i izvanredan blok. Zlatić i Vujović. Novo izjednačenje. Sada se istopila prednost budućnosti od dva poena. 13-13. Ponovo servira Spirovski.
Čajić, Popović, Vasović, da li je lopta dotakla blok? Ne! Preko bloka, u autu. 14-13 za ekipu Partizana, koja stiže do prve meč lopte. Međutim, reaguje sada Igor Kolaković i u poslednji čas traži drugi poslednji timeout za svoju ekipu. Tamo se pomislilo kod rezultata 13-11 da će rutinski iskusna ekipa budućnosti ući u samu završnicu petog seta. Partizan je zaigrao više nego dobro, tri puta uzastopno poentirao, najprije izjednačio, a zatim malo pređašnjim poenom stigao i do prve meč lopte. 14-13 za ekipu Partizana i dalje servira Spirovski. Meč lopta. Čajić, Popović, Đukić ne dozvoljava. 14-14. Ne dozvoljava Đukić da Partizan iskoristi prvu meč loptu. 14-14. Servira Racković. Ponovo jedna taktička izmena u redovima budućnosti. Ulazi Stojković umjesto Popovića. Rosić, Vujović, ne prolazi prvi tempo. Međutim, nova prilika za Partizan. Ni drugi put ne prolazi Zlatić. Vasović, daleko je od mreže, mora biti oprezan. I lopta je dotakla ruku Mitroviću. Lopta je dotakla ruku Mitroviću. I sada budućnost stiže do prve meč lopte. Jednu meč loptu nije iskoristio Partizan. Racković. Mladenović. I ne uspevaju odbojkaši budućnosti da se odbrane. 15-15. Četvrta izmena u ekipi budućnosti. Vraća se Popović, na klupu odlazi Stojković. I jedna i druga ekipa nisu iskoristile po jednu meč loptu. 15-15. Servira Vujović. Lepo skraćen servis, međutim oprezan Racković. Čajić ima priliku, izblokiran. Nova prilika za Čajića. Isti akter, isti blok, dobro postavljen blok, dobro Mitrović reaguje u odbrani. Mladenović ima šansu. Sjajna odbrana Rackovića, fenomenalna. Čajić, prolazi Čajić, razbija dvojni blok Partizana. Budućnost stiže do druge meč lopte. Serviraće Đukić. Druga meč lopta za budućnost Podgoričku banku. Evo pete izmene u redovima budućnosti. Partizan je činio ni jednu. Taktička izmena. Đukić na klupu. Slavkov ulazi na teren. Tehničar menja srednje blokera. Radi se isključivo o servisu. Meč lopta za budućnost Podgoričku banku. Sjajno skraćen servis, Rosić je bio oprezen, Mladenović izblokira! Izblokira Mladenović, bio je to prtenjača! Veliko slavlje odbojkaša, stručnog štaba i navijača budućnosti Podgoričke banke. Prvi put u istoriji ovaj crnogorski klub osvaja Kup Jugoslavije. U jednom fenomenalnom finalu, posle 99 minuta iscrpljujuće igre, kada je Partizan, mladi tim Partizana, vodio sa 2-0, iskusni odbojkaši budućnosti Podgoričke banke uspeli su da smognu snage, da stignu i prestignu u petom setu Partizan i rezultatom 3-2 prvi put u svojoj istoriji osvoje Kup Jugoslavije. To su Steljić, Stošković, Slavkov, Vasović, Racković, Stojković, Prtenjača, Čajić, Đukić, Milić, Živković i kapitan Popović, šef stručnog štaba budućnosti Igor Kolaković. Sve čestitke odbojkašima budućnosti Podgoričke banke. U polufinalu savladali su Budvansku rivijeru 3-1, u finalu ekipu Partizana sa 3-2. Partizan ostaje
sa onim kupom, šestim koji je osvojio posljednji put 1990. godine. Budućnost će zapamtiti 2000. godinu i novosadski Spens, jer tada su Podgoričani ovog časa prvi put osvojili kup Jugoslavije. Jedna lepa predstava pred preko 1500 gledalaca izvanredno organizovao odbojkački klub Vojna Novolin i sportski poslovni centar Vojvodina. Istina, nadali su se da će njihovi odbojkaši igrati u finalu, međutim, njih je juče zaustavio Partizan, ali to ništa nije smetalo da dođe toliko gledalaca, da pozdravi i Partizan i Budućnost, a na kraju da se raduju navijači Budućnosti. Pehar, ja mislim da nam ističe vreme i da moram dati odjavu, nećemo imati prilike da vidimo predaju Pehara. U svakom slučaju, čestitamo ekipi Budućnosti Podgoričke banke, koja se vladala u finalu 36. kupa Jugoslavije, ekipu Partizana sa 3-2 i prvi put u svoju istoriju osvojila kup Jugoslavije. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Dakle, ovogodišnji osvajač kupa Jugoslavije je Budućnost Podgorička banka. Naravno, sve čestitke Podgoričanima, kapitenu Budućnosti, Srđanu Popoviću, pehar Odbojkaškog saveza Jugoslavije, predaće predsjednik Odbojkaškog saveza Jugoslavije, gospodin Aleksandar Boričić.